nam je pošta. Stigla nam je pošta svoje mašti. Shvatio da samo do uzvisne mere može da prenesi na papir sve što zamisli. Pavlović iz Bajčevice, Ljubiša Đorđević iz Glogovca, Ljubiša Ivanović iz Smedereva, Milan Njegomir iz Novog Sada, Branko ili Banka Stanić iz Beograda i Dragomir Đurđević iz Šapca. Znam šta su radili. Šta su radili, Milano, šta bi ste? Pisali su aforizme. Ali specijalno za današnji karavan. The situation is located is at about